U Banja Luci se obilježava 25 godina od osnivanja druge oklopne brigade Vojske Republike Srpske. U spomen sobi u studentskom kampusu služen je parastos za 87 poginulih boraca ove brigade, a cvijeće je položeno na spomenik prvog komandanta brigade, generala Slavka Lisice. Najvažnija operacija u kojoj je učestvovala druga oklopna je Koridor 92, a dali su veliki doprinos i odbrani i stabilizovanju fronta u Doboju, kao i na Dervenskom i Vozućkom ratištu. Mi smo u bitkama koje smo vodili od proboja koridora, premešteni smo u operativnu grupu Doboj, gde smo u odbrani grada Doboja, odbrani grada Tešića i odbrani tog celokupnog prostora imali dosta poginulih, ranjenih. Videli ste, to su sve mladi ljudi koji su bili u drugoj oklopnoj brigadi, koji su zaista krajnjim žrtvovanjem učinili sve da nam bude bolje, a jeste, jer je rat jedan od najtežih kategorija, odnosno uslova u kojima može da se nađe čovek. I eto, kao što vidite, dočekana je sloboda, imamo svoju republiku.